16-godišnji Adam Kadirov, sin čečenskog lidera Ramzana Kadirova, priredio juče svojevrstan šou namenjen za ruskog predsjednika Putina. Naime, Adam Kadirov je izveo niz taktičkih vežbi pucanja na poligonu, dok su ga njegov otac i šef ruske države gledali sa balkona. Putin i Ramzan Kadirov imali su slušalice na ušima, koje su inače obavezne da se nose u streljanama. Putin se tokom posete Čečeni fotografisao sa 10 sinova Ramzana Kadirova, a fotografija je objavljena na Instagramu. Inače, ova društvena mreža je zabranjena u Rusiji nezvanično, Ramzan Kadirov ima 15 sinova. Na fotografiji Adam Kadirov, drugi s desna, koji juče izveo šou za Putina. Inače, Adam Kadirov je prošle godine optužen da je pretukao zatvorenika. Bez obzira na optužbe, on je prošle godine imenovan za glavnog telohranitelja svog oca i postavljen za posmatrača novog streljačkog bataljona. U aprilu je imenovan za nadzornika škole za obuku čečenskih specijalnih snaga. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.